Nadam se da mu neće ispričati što sve moramo podnositi nakon njegove smrti. Sapču vjerojatno razvedali obije plovima od vrati puhovnih. Uškrik je nabasao na golemi starinski kišobran. Na hrgu je ponovo stalo rominjati. Vlasnih biljar skopcalo na utleda puhovnika, z vrata lokala, i dovikne mu raskrilići ruke. Puhovniče, pričekajte, posudit ću vam kišobran. Govor, kao prirodan, jednostavan, i s našim komuniciranja. Ponekad je najprikladniji oblik izmjene informacija između čovjeka i računala. Da bi računalo bilo sposobno formirati govornu poruku i uputiti je čovjeku, ono mora imati upražen sustav za umjetnu tvorbu govora koji ispisano ulaza može generirati vani oblik govornog signala.